14. juna obilježava se, to jest obilježen je svjetski dan dobrovoljnih darivalaca krvi. Crveni krst Republike Srpske će ovaj značajan datum obilježavati i počeo ga obilježava tačnije od 1. juna do 1. jula. Ovaj dan biće obilježen brojnim aktivnostima, a o tim aktivnostima i malo ćemo se osvrnuti na 30 godina rada Crvenog krsta Republike Srpske, govorit će Miljan Klačar, saradnik za dobrovoljno davalaštvo krvi u Crvenom krstu Republike Srpske. Miljane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče Nemanja, dobroveče vašim gledalcima, a posebna čestitka svim dobrovoljnim davalcima krvi. Čestitam njihov dan, dan dobrovoljnih davalaca krvi koji se obilježava širom svijeta, jer zaista ti najhumaniji ljudi se nalazi na svakom ćošku, na svakom koraku naše planete i čini jednu, ajmo reći, kompaktnu cjelinu koja svaki dan nekom spasi život ili poboljša njegove šanse za ozdravljenje. Evo, ja sam baš prije, čini mi se juče možda, dole u bolnici Srbija, doktorica, šef transfuzije bolnice Srbija, Jasna Stojanović-Lukić, je rekla jednu rečenicu koja je apsolutno tačna. To je lijek, jedini lijek koji se ne može napraviti i lijek koji se ne može kupiti. Vi od 1. juna do 1. jula ćete upravo potencirati na tome da se što više daruje krv, bit će niz aktivnosti koje ćete organizovati. Šta je to organizovano i šta će biti organizovano još do 1. jula? Da, naravno, krv je jedini lijek zaista koji nema alternativa za njega. Jedini izvor tog lijeka je sam čovjek, i to je dobrovoljni davalac krvi. Zato se i obilježava Svjetski dan dobrovoljni davalac krvi, da bar na mali način, malim znakovima pažnje, zahvalimo dobrovoljnim davalcima krvi koji zaista svaki dan daju, pokazuju svoju humanost, svoju ljudskost, i ono što je najbitnije, ljubav prema čovjeku. Jer jednom jedan čovjek rekao, mislim da je doktor bio, darivanje krvi nije ništa drugo nego transfuzija ljubavi s jednog čovjeka na drugog čovjeka, jer vi ne dajete njemu samo 300 ili 450 mililitara tečnosti, nego vi dajete dio sebi da bi spasili i pomogli nekome u ozdravljenju. Crveni krst Republike Srpske, ako ne najvažniji datum u kalendaru tradicionalne aktivnosti Crvenog krsta Republike Srpske, ona zaista jeste jedan najhumaniji datum u aktivnostima Crvenog krsta. Crveni krst Republike Srpske nije to samo taj 14. jun ili od 1. juna do 1. jula. Crveni krst Republike Srpske se trudi da tokom cijele godine organizuje kako promociju, tako da nagrađuje, da daje na značaj dobrovoljnim davaocima krvi, da organizuje akcije prikupljanja krvi, tako da zaista trudimo se da ispratimo sve aktivnosti što je vezano za dobrovoljno davaoštvo krvi. Naravno, ima period kada se ti aktivnosti, ajmo reći, povećaju, pojačaju, to jest svakako taj mjesec jun, kada je Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Pa tim povodom Crveni krst Republike Srpske je posredstvom svoje strukture opštinskih gradskih organizacija Crvenog krsta Republike Srpske organizovao niz promotivnih kampanja. Crveni krst Republike Srpske tim povodom štampa određeni edukativno-promotivni materijal u vidu plakata, letaka edukativnih. Također štapali smo jednu, ajmo reći, količinu promotivnog materijala u vidu majica, privjesaka i sličnih stvari koji će na akcijama biti uručeni dobrovoljnim davaocima krvi koji se odazovu na akcije Crvenog krsta. Pored toga, Crveni krst Republike Srpske je u saradnji sa svojim volonterima koji su pretežno dobrovoljni davaoci krvi snimio jedan promotivni video kojim smo željeli da pokažemo zašto neko treba da postane dobrovoljni davalac krvi. Ja se nadam da ćete vi u neko dogledno vrijeme taj video materijal i da emitujete u svom programu. On se već vrti na društvenim mrežama, dostavljen je TV stanicama, tako da idemo tu neku, ajmo reći, promotivnu kampanju samo u dobrovoljno davalaštvo krvi. Ono što Crveni krst radi već godinama, mogu slobodno reći decenijima, jeste iskazuje zahvalnost dobrovoljnim davaocima krvi sa malim simboličnim znakovima pažnje za, ajmo reći,
njihovu žrtvu koju su uložili i više, pogotovo višestrukim dobrovnim davaocima krvi. Imamo od onog prvog darivanja, imamo jednu zahvalnicu koju dodjeljujemo davaocima krvi koji prvi put daruju krv. Također imamo, tako ide do 50. davanja, ne znam, prvo, peto, deseto i tako dalje. Višestrukim dobrovnim davaocima krvi od 50. pa na više darivanja krvi dodjeljuju se posebna priznanja Crvenog krsta Republike Srpske. To se već godinama radi, decenijama. Do izbijanja pandemije koronavirus imali smo i svečano obilježavanje 14. juna, svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi, organizovanjem susreta dobrovoljnih davalaca krvi na Jahorni, gdje se okupi između 500 i 600, nekada i više od 600 dobrovoljnih davalaca krvi na jednom mjestu gdje se višestrukim dobrovoljnim davalacima krvi uručuju prigodne nagrade. Nažalost, pandemija je uzela maha u našem društvu, tako da mi nismo u mogućnosti trenutno da organizujemo takve manifestacije iz sigurnosnih razloga, ili pak dovesti 600 ljudi od Trebinja do Novog Grada na jedno mjesto malo je rizično, naravno. Ali svakako Crveni krst i dalje dijeli svoja priznanja. Ove godine imamo 32 dobrovoljna davalaca krvi koji su darovali krv više od 50 puta. Ove godine također imamo dobrovoljna davalaca krvi koji je darovao krv 133 puta. Njima će priznanja biti uručena na regionalnim obilježavanjima 30 godina od osnivanja rada Crvenog krsta Republike Srpske u ovakvom obliku kakvom danas funkcioniše i radi. To je ono što je važno, možda neće uspjeti da se organizuje ili definitivno neće uspjeti da se organizuje to druženje, ali ono što je bitno da ne manjka, to je da ne manjka tih doza krvi. Svaka akcija koja je provedena na području bar istočnog Sarajeva, da se evo na to baziramo, bila je prilično uspješna. I u posljednje vrijeme se stiče utisak, u suštini to je činjenica, da sve više mladih ljudi daruje krv i da je sve više onih koji prvi put daruju krv. Mislim da je, nastavno ne umanjujući naravno onih koji su dali 130 puta, ali mislim da je mnogo veći korak kada neko da prvi put krv, jer nekako očekujemo da će valjda i doći do te brojke od 133. Ozbiljno ste posao uradili, ne samo u proteklih 30 godina, nego generalno u posljednjih godinu, dvije. Ozbiljno posao ste uradili na toj animaciji građana da daruju krv. Koliko to zahtjeva, nećemo sada ići u varijantu koliko to zahtjeva i truda i u smislu koliko to zahtjeva rada, nego koliko je teško animirati generalno ljude danas kada, nažalost, humanost nije baš na nekom visokom nivou? Pa ima donekle, ali ipak mi trud rad se uvijek isplati. Ako vi zaista imate svoj cilj, a to jeste cilj da nekome pomognete, spasite život, da mu olakšate njegov oporavak nakon operacije ili nešto slično, uvijek se nađe način. Crveni krst Republike Srpske, opet se vraćamo na period koronavirusa, najveće pandemije koja je u posljednje vrijeme pogodila kompletnu našu planetu. I moramo priznati, imali smo određenu stagnaciju u dobrovoljnom davalaštvu krvi, ali u posljednjem periodu, ajmo reći posljednju godinu i pol dana, sve smo svoje kapacitete i snage usmjerili na animaciji i promociji dobrovoljnog davalaštva krvi, što je zaista urodilo plodom. Ja ću svakako istaći, kao što si ti rekao, to su prvi davalac krvi, ljudi koji prvi put daju krv, koji dođu i sa manjkom informacija i sve i raspituju se i kod naših volontera i sekretara Crvenog krsta o dobrovoljnom davalaštvu krvi. Mislim da ako privučemo jednog mladog čovjeka da jednom da krv, on kad osjeti da je nekome značaj, da je nekome pomogao, da ozdravi ili spasio nekome život, ta čovjek ostaje tu. Prvi ja, mislim, nekim mlađim godinama me nije to toliko ni zanimalo, ali kad jednom se odlučite na taj korak, vi ostajete u dobrovoljnom davalaštvu krvi do kraja svog života, što bi se reklo. Što se tiče Crvenog krsta Republike Srpske, težimo da opštinske i gradske organizacije prije svega
Oni organizuju maturske akcije dobrovoljnog krvi, koje su veoma značajne, jer mladinci kad ih u nekom, ajmo reći, tom adolescentskom periodu uvedete u to dobrovoljno krvi, oni spoznaju, ajmo reći, tu humanu stranu u sebi, oni ostaju tu, idu i na drugo davanje, i tako dalje. Također, u posljednjih, ajmo reći, godinu dana smo uspostavili saradnju sa Univerzitetom u Istočnom Sarajevu i Unijom studenata Republike Srpske, tako da u saradnji sa Unijom studenata Republike Srpske i Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu pokrili smo niz akcija dobrovoljnog davalaštva krvi, tako da smo organizovali akcije do sada u Palama, u Foči i Istočnom Novom Sarajevu, koje su zaista odziv je bio veoma uspješan, akcije su bile veoma uspješne. Ono što nam je posebna čast, zadovoljstvo je da je na tim akcijama se prijavilo preko 20 ljudi koji su na sve jednoj, koji prvi put žele da daruju krv, što je zaista jedan veliki uspjeh, jer najteže je, ajmo reći, napraviti taj prvi korak, ostalo sve ide isto kod djetetu, sve ide svojim tokom i nekom prirodnim tokom. Ove godine je 30 godina Crvenog krsta Republike Srpske, ukoliko se ne varamo, u četvrtak, ili tako je ta, da kažemo, centralna svečanost? Da, zajedno sa našom Republikom Srpskom, osnovan je Crveni krst Republike Srpske 23. juna 1992. godine, tako da ove godine slavimo 30 godina rade postojanja u ovakvom obliku. Naravno, Crveni krst je postojao i prije, prije te 92. godine, ali u ovom obliku postojimo od 92. godine. U četvrtak na Palama će se održavati centralno obilježavanje 30 godina Crvenog krsta Republike Srpske. Biće organizovana svečana sjednica Skupštine Crvenog krsta Republike Srpske, kao i svečana akademija u Kulturnom centru Pala. Miljane, ova kamera je tvoja. Pozovi sve građane dobre volje da daruju krv. Naravno, pozivamo sve građane kako Pala, regije Istočno Sarajevo, tako i cijele Republike Srpske i svijeta, da se odazovu na akcije dobrovoljnog davalaštva krvi koje organizuje Crveni krst Republike Srpske, jer naše malo, naših 15 minuta koje odvojimo za dobrovoljno darivanje krvi, može da spasi i do 3 ljudska života, ili bar ublaži i pomogne u oporavku ljudi. Ljane, hvala te najljepše na izdvojenom vremenu, a definitivno se vidimo na obilježavanju 30 godina Crvenog krsta. Hvala Nemanja tebi, hvala Radio Televiziji Istočno Sarajevo i naravno vidimo se na obilježavanju 30 godina Crvenog krsta i na akcijama dobrovoljnog davalaštva krvi koji će biti u narednom periodu na našem prostoru. Definitivno se vidimo. Poštovani gledaoci, dakle, bio ovo Miljan Klačar, saradnik za dobrovoljno davalaštvo krvi u Crvenom krstu Republike Srpske. Miljan, ja nemamo mnogo toga da vam poručimo. Dakle, 14. juna je zvanično obilježen Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Crveni krst taj datum, taj dan obilježava od 1. juna do 1. jula. Naravno, obilježava i 365 dana u godini, ali eto, ne dozvolite da vam šefovi, direktori, poslodavci piju krv, bolje je da krv nekome darujete.